U nastavku, kako smo i najavili, razgovaramo sa ekonomskim ekspertom Zlatkom Kurtićem. Dobro večer i dobrodošli. Dobar večer, Lina. Gospodine Kurtić, kratko i jasno, nema novca od MMF-a, bar ne do daljnjeg. Kakve posljedice mogu biti po Bosnu i Hercegovinu? Pa ovo uopšte nije radosna vijest. Prije svega smo imali i blokiranje evropskog puta sad i blokiranje jednog programa koji treba da podrži ključne reforme, reformsku agendu koju podržava Međunarodni monetarni fond. Dakle, nije lijepa vijest. Sve u svemu, imamo razloga za zabrinutost, ali ono što možda sa druge strane jeste pozitivna stvar, što ipak stvari iz ove situacije mogu izaći pozitivnije, odnosno da svi oni koji blokiraju reforme i odlazak Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji, prije svega ovi iz Banja Luke, moraju shvatiti da postoje instrumenti na drugoj strani, da batina ima dva kraja, te da se mora naći neki kompromis u smislu da se situacija razriši i da naš put prema Evropi ne bude uslovljavan kao i naš put prema NATO integracijama. I premijerka Republike Srpske i premijer iz Federacije vrlo odlučno su rekli nakon ove vijesti možemo mi i bez MMF-a. Donedavno je bilo da nam taj MMF zaista treba. Do kada se može bez MMF-a? Pa vidite, kad je u pitanju Republika Srpska, njima to očigledno treba puno više nego što oni to javno i govore. Dakle, to nije stvar koja njih nije zabrinula. Mi znamo da je to itekako stvar koja je zabrinjavajuća. Stvar u situaciji i u federaciji je isto zabrinjavajuća. Nije to nimalo, ajde da kažem, u federaciji naivna stvar. Međutim, federacija ima daleko veći ekonomski potencijal da takav jedan šok, ajde da kažemo, prebrodi i da ide dalje bez MMF-a, dok Republika Srpska možda ove godine može izdržati, ali pitanje je kako će sljedeće godine i tako dalje i tako dalje. Ono što je žalosno u svemu tome da MMF nije samo novac. Dakle, MMF znači puno više nego novac. Novac se na neki način može naći u Bosni i Hercegovini, pogotovo sad kad je bankarski sektor dosta likvidan i kad nudi malte ne povoljnija sredstva nego MMF. Ali ono što je bitno kad je pitanje MMF jeste da je on vrlo značajan, a da kažemo, institucija koja podržava reforme, reformsku agendu, da stoji iza toga i na kraju on šalje vrlo jednu pozitivnu vijest u međunarodnoj zajednici, investitorima, da se situacija u našoj zemlji stabilizuje. U svakom slučaju mi smo bolji u ovakvoj zemlji u kakvoj živimo sa MMF programom nego bez njega. Evo kratko, do kada najdulje možemo izdržati bez MMF-a i Republika Srpska i Federacija? To se malo razlikuje, je li tako? Da, razlike se dosta. Znate, Federacija ima puno više potencijala. Puno toga nije privatizirano u Bosni i Hercegovini, odnosno u Federaciji. Samim tim postoji potencijal za mobiliziranje sredstava. Naravno, to nije uvijek i najbolje rješenje. S druge strane, bankar sektor Federacije je puno stabilniji, likvidniji i nudi puno bolje uvjete za zaduženje nego što to u Republici Srpskoj. Međutim, u Republici Srpskoj imamo jednu ekonomiju koja je u rasulu, gdje je bankarski sektor pred kolapsom, gdje je daleko veći javni dug, gdje je i nezaposlenost u porastu, dok u Federaciji imamo neke pozitivne pomake. Dakle, tamo postoji daleko više razloga za zabrinutost. Ako uzmemo u obzir da ni Beograd više nema načina da ih finansijski pomaže itd. Ali opet, s druge strane, znamo i mentalitete ovih naroda, dakle, uvijek ide tuk na utuk. I s druge strane, ovo što se dešava u Republici Srpskoj, čini se, sve više ide na povratak jednog teškog nacionalizma i teških nekih pokušaja da se iskoriste međunarodne okolnosti, posebno teškoće u Evropskoj uniji, da se ova zemlja na neki način rastori. I na kraju kraja mi se sjećamo dobro i Karadžićeve izjave, koji je tamo na neki način heroj, pogotovo za Dodika, koji je rekao ako treba srpski narod će jesti i korijenje, ali će držati dob svoju državu. Koliko je dobro, odnosno možda je bolje postaviti pitanje, koliko je loše i opasno baviti se političkim nadmudrivanjima preko ekonomije, ekonomskih tema, odnosno direktno građana? Pa vidite, da vam kažem, ovo je rezultat prije svega blokade koja je došla iz Banja Luke. Mi po osnovu naše blokade prema Evropskoj uniji gubimo daleko više nego što gubimo po osnovu gubitka programa MMF-a. Radi se o daleko većim sredstvima, jer onog momenta kad postanete kandidat, zemlja kandidat u Evropskoj uniji, vama se otvaraju daleko više financijskih mogućnosti nego koje možete zamisliti bilo kojim programom MMF-a koji je ograničen. Dakle, to je daleko veći udarac za našu zemlju nego ovaj program MMF-a. MMF jeste vrlo važna međunarodna institucija, ali pazite, i program MMF-a je ukalkulisan tako da se osigura onaj dio sredstava koliki je nedostatan da bi javne financije bile stabilne. A u svemu tome, u cijeloj toj kalkulaciji, uračunati ono što nam Evropska unija treba da da. Tako da, kao što vidite, MMF je sam rekao da se odlaže, razumijete, ne da se odbije, nego da se odlaže donošenje odluke i njima je potreban jedan period da sve ove kalkulacije ponovo urade. Jer kad se odlučivala o MMF programu prije 2-3 mjeseca, niko nije mogao ni sanjati da se ovakav potez iz Banja Luke može povući, da može doći u pitanje, razumijete, evropski put, pogotovo što imamo
kao neku stabilnu koaliciju na nivou države predvođenu Ivanićem, koji je kao opozicija Dodiku i tako dalje. Tako da i njima treba vjerojatno malo vremena da sačekaju da vide u kojem pravcu sve ovo ide, da li je ovo prilično ozbiljan problem, tako da možemo doći u situaciju da se možda i MMF program morati rekonstruirati, jer ona sredstva koje oni sad nude programom možda neće biti dovoljna da osiguraju budžetsku stabilnost na način da bi program ispunio svoj cilj. Sada da budemo jasni, odbijanje SSP-a je bio jak udar na Bosnu i Hercegovinu, a ovo je čini se najjači udar na Republiku Srpsku, barem kada je u pitanju ekonomija. Pa, očigledno, pogotovo što u federaciji imamo stabilniju koaliciju SDA, SBB koja ide na izbore, dakle, politička situacija nije toliko nestabilna, opozicija nije toliko jaka koliko je jaka u Republici Srpskoj. Znate, u Republici Srpskoj je to još uvijek vrlo krhko. Oni idu na izbore gdje mogu imati ozbiljne probleme. Ovo nije pozitivna vijest za njih. Sljedeće godine će imati ozbiljne budžetske probleme ako ne budu imali ovaj MMF program. To uopšte nije nešto što u perspektivi daje mogućnost da ova struktura vlasti sa Dodikom preživi u Republici Srpskoj. Tako da njima to komplikuje ne samo ekonomski, nego i politički. Ali ono što je vrlo važno napomenuti jeste da imamo situaciju da jednostavno ljudi idu u Beograd sve više po svojoj pameti. Po mom mišljenju, dakle, ono što je meni poznato, da ovdje i beogradska kuhinja i tekako umiješana i da su signali došli iz Beograda da se bosansko-hercegovački put. To ste danas izjavili u intervju za vijesti.ba. Na što ste, evo, polako nam je i pred kraj razgovor, na što ste konkretno mislili? Pa konkretno mislim vrlo jasno, dakle, da u Beogradu očigledno nije u interesu da naša zemlja ide paralelno sa njima prema Evropskoj uniji. Strateški cilj Beograda je da što prije ide prema Evropskoj uniji, a da onda postane određeni, da kažemo, faktor da omogući ili ne omogući našoj zemlji samim tim što bi mogli postati član prije. Dakle, oni se... Vaš stav da su direktive za odvijanje SSP-a došle iz Beograda? Jeste, one dolaze već duže vremena i sve stvari ovih strateškog karaktera koji se tiču naše zemlje i ovih odluka apsolutno dolaze iz beogradske kuhinje i svaki političar u Republici Srpskoj, dakle, će to da posluša, uključujući Ivanića, koji je sad preuzeo, da kažemo, palicu, da bi malo rasteretio Dodika i postao kočničar našeg evropskog puta, ubijeđen sam, po direktivi iz Beograda. Prema tome, dok Evropska unija i međunarodna zajednica ne prepozna da Beograd igra zaista dvostruku politiku i dok njihov put prema Evropskoj uniji ne uslovi boljim ponašanjem političara Republike Srpske prema kojima oni imaju zaista i otvorene kanale i vrlo veliki uticaj, ja mislim da i naš evropski put neće ići u dobrom pravcu i tek onda kad Beograd shvati da je njima Banja Luka i tekako problem za Evropu, onda će situacija biti drugačija. Evo za kraj zamolit ću vas samo vrlo kratko. Imali smo i taj prilog, vidjeli još jedna aktualna tema. Porezna uprava federacije odlučila je blokirati račune javnim ustanovama koji su veliki dužnici. Otprilike je ukupno dug je oko 800 milijuna maraka. Je li ovo dobro ili loše? Kratko. Pa u svakom slučaju ja podržavam to jer zaista zakon treba da bude jednak za sve. I za privatni sektor i za javni sektor. Nisam siguran da će oni moći postići u kratkom roku ciljeve koji su potrebni, a to je da se, dakle, uspostavi ta poreska disciplina koja nikad nije ni postojala u tom javnom sektoru, a pogotovo neće se moći osigurati da se ta sredstva naplate. Ono što mislim, po mom mišljenju, da treba uraditi jeste da se napravi jedan program restrukturiranja i jačanja poreske discipline, ali ne na način kako se to sad vrši, dakle, kontrolom institucija i kažnjavanjem institucija, nego kažnjavanjem onih koji vode te institucije. Ne može se desiti da se postavljaju direktori tih javnih institucija olako da prave desetine milijuna štete, da te institucije stavljaju u ogromne budžetske deficite iz kojeg izvlače ogromne, ogromne koriste za sebe, a da onda hodaju slobodno po gradu. Gospodine Kurtić, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i što ste govorili za Dnevnik TV1 i naše gledatelje. Hvala i vama. Molim lijepo.